poslednja 24 sata registrovane 24 novozaražene osobe koronavirusom u Prijepolju. U COVID odeljenju Prijepoljske bolnice nalazi se 35 pacijenata. U prijepoljskim školama zaraženo 16 đaka i 10 prosvetnih radnika. Nastava će se i sljedeće sedmice odvijati u učionicama. Za 4 godine na prijepoljskim putevima dogodile se 392 nezgode, u kojima je 13 osoba izgubilo život, pokazuju podaci Agencije za bezbednost saobraćaja. Do 31. oktobra poljoprivredni proizvođači iz Prijepolja mogu da se prijave za dodelu podsticajnih sredstava za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Odbojkašice Trenteksa spremno dočekuju novu sezonu u međuregionalnoj ligi Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Iako znatno podmlađene, najavljuju veliku borbu. Košarkaši Mileševca i odbojkaši FAP Livnice za vikend igraju prve mečeve pred domaćom publikom u ovoj sezoni. Prvog dana vikenda oblačno sa padavinama i maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni. U nedelju razvedravanje, nakon jutarnjeg mraza, tokom dana pretežno sunčano. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Prema najnovijem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, u Prijepolju su u posljednja 24 sata registrovane 24 novo obolele osobe. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja obavljen je 121 pregled, dok je COVID odeljenje Prijepoljske bolnice puno sa 35 pacijenata. U posljednja 24 sata u Zlatiborskom okrugu pozitivan test na koronavirus dobilo je 219 osoba. Najviše novo obolelih je u Užicu, 57. Slede Priboj sa 32, Požega sa 30, pa Prijepolje sa 24 pozitivne osobe. U Bajnoj Bašti je registrovano 20, Novoj Varoši 17, Arilju 12, Čajetini 10, Sjenici 9 i Kosjeriću 8 osoba. Od početka epidemije u Prijepolju je pozitivan rezultat testa na koronavirus dobilo 4635 osoba. U Zlatiborskom okrugu do sada je registrovano 46446 zaraženih. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu je obavljen 121 pregled, 65 kontrolnih, dok je 41 osoba na pregled došla prvi put. 4 osobe su upućene u COVID odeljenje Prijepoljske bolnice, gde su trenutno popunjeni svi kapaciteti. Od 35 hospitalizovanih pacijenata, pozitivan test imaju 33 osobe, dok je 5 pacijenata na respiratoru. U bolnici u Priboju hospitalizovano je 39 osoba, dok je u Novoj Varoši 25 pacijenata na bolničkom lečenju. Ukupno su u svim bolnicama Zdravstvenog centra Užice hospitalizovana 423 pacijenta, od čega je 412 pozitivno na koronavirus, a 25 osoba je na respiratoru. Epidemiološka situacija u prijepoljskim srednjim i osnovnim školama nije alarmantna i nastava se odvija uobičajenom dinamikom, kaže član opštinskog veća Slavenko Grbović. Odlukom Republičkog tima za škole, sve škole u Prijepolju će i tokom sljedeće sedmice nastavu obavljati u učionicama. U prethodnim danima predstavnici lokalne samouprave obišli su 5 osnovnih škola u opštini Prijepolje i prema informacijama koje su sakupili, nastava se odvija bez većih problema u skladu sa preventivnim i propisanim epidemiološkim merama. Prema podacima koje sam dobio od direktora prijepoljskih obrazovnih ustanova, za sada epidemiološka situacija na teritoriji naše opštine nije alarmantna i nastava se u svim školama i preškolskim ustanovima odvija, dakle, normalno, za sada. Što se tiče preškolskih ustanova, odnosno preškolske ustanove Miša Cvijović, imamo jedno zaraženo dete i čitava grupa je sada u izolaciji. Što se tiče 7 osnovnih škola, tu imamo 12 pozitivnih učenika i 9 pozitivnih nastavnika. Što se tiče 3 srednje škole, imamo 14 pozitivnih učenika i jednog pozitivnog nastavnika. Kažem, ovo je sve trenutna situacija, jer se situacija mijenjala, pa su neke škole čak bile na ivici toga da pređu na online nastavu, međutim, na sreću, znači, ljudi su se oporavili, nisu imali teže kliničke slike, tako da su se vratili normalno na posao.
Tim za škole, formiran početkom školske godine, a u kome su stručnjaci Ministarstva prosvete i Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, saopštio je da će sljedeće sedmice po kombinovanom modelu nastavu pohađati samo srednjoškolci u Beogradu, Šapcu, Nišu i Vrnjačkoj Banji. Odluku o eventualnom prelasku svih srednjih škola na online model nastave donosi krizni štab, istaknuto je u saopštenju. U periodu od 14. do 20. oktobra registrovano je oko 3300 obolela dece uzrasta od 6 do 18 godina, što je oko 0,5% od ukupnog broja obolelih. Iskoristio bih priliku, kad već govorimo o epidemiološkoj situaciji, da apelujem pred svega na roditelje koji mogu da se vakcinišu, a nisu se vakcinisali, dakle da se vakcinišu što prije, da time zaštite i sebe i svoju porodicu, jer smo svedoci dakle da virus koji trenutno cirkuliše u našoj populaciji sada prelazi i na mlađu decu i da smo svedoci da se često javljaju i teže kliničke slike. Kod nas još uvijek, na svu sreću, nemamo takvih težih kliničkih slika, ali iz medija vidimo da dosta dece je čak i na respiratorima. Grbović je istakao da je ovih dana počelo uručenje rančeva za đake prvake koji su nabavljeni odlukom opštinskog veća, kao i da će roditelji prvaka u narednoj sedmici dobiti po 8.000 dinara za nabavljene udžbenike. U periodu od 2016. do 2020. godine na putevima opštine Prijepolje registrovane su 392 nezgode u kojima je 13 osoba izgubilo život. Podaci su Agencije za bezbednost saobraćaja. Najčešće žrtve saobraćajnih nezgoda su vozači i putnici u putničkim automobilima. Također, opština Prijepolje je među opštinama u čiji se budžet svake godine slivaju velika sredstva na osnovu naplaćenih novčanih kazni za prekršaje i privredne prestupe predviđene propisima o bezbednosti saobraćaja na putevima. U izveštaju Agencije za bezbednost saobraćaja o stanju bezbednosti saobraćaja u opštini Prijepolje za posljednje 4 godine navedeno je da je u 190 saobraćajnih nezgoda bilo nastradalih od 392 nesreće ukupno. Od 13 poginulih osoba, 8 su vozači i putnici u putničkim vozilima, što čini čak 62% od ukupnog broja. Život su izgubila 4 pešaka, a među nastradalima je i 3 dece, dok je 22 povređeno. Zbog svog geografskog položaja Prijepolje spada u veoma tranzitne opštine, zbog čega su neophodne pojačane preventivne mere i edukacija iz ove oblasti. Ja sam igrom slučaja, znači rođen u ovom gradu, odrastao sam u ovom gradu, tako da znam dosta tih situacija gdje je nastradalo dosta čak i mojih bliskih prijatelja, tako da mislim da je ovo grad, odnosno opština na kojoj treba dosta da se radi na bezbednosti saobraćaja, svih učesnika u saobraćaju. Edukacija je veoma bitna, znači represija je jedna mera koju primenjuje saobraćajna policija, edukacija je preventivna mera, prevencija i represija je jedna kombinacija koja se svuda u svijetu pokazala kao kombinacija koja daje dobre rezultate, tako da mi čvrsto vjerujemo da ćemo i u Republici Srbiji dostići zavidne rezultate u saobraćaju i povećati bezbednost saobraćaja kombinacijom, znači, represije i prevencije. Srbija zaostaje u ovoj oblasti u poređenju sa zemljama Evropske unije. Nije baš stanje najbolje, međutim, s godinama, znači, imamo opadajući trend što se tiče i saobraćajnih nezgoda i poginulih lica, tako da potrebno je značajno da svi u skladu sa svojim nadležnostima, sa svojim mogućnostima, čak i vi mediji imate veliki uticaj na bezbednost saobraćaja i ja vjerujem da ćemo narednih godina, da će situacija biti sve bolja i bolja. Od kazni naplaćenih za nepoštovanje saobraćajnih propisa na prijepoljskim putevima, budžet opštine je u 2019. godini uvećan za 15 miliona 400.000, a u 2020. godini za 13 miliona 700.000 dinara, jer se ova sredstva uplaćuju u budžet Republike Srbije u iznosu od 70%, a 30% pripada budžetu jedinice lokalne samouprave na čijoj teritoriji je prekršaj učinjen. Programom Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji opštine Prijepolje predviđeno je da se 50% sredstava koristi za popravljanje saobraćajne infrastrukture, a druga polovina za unapređenje saobraćajnog vaspitanja i obrazovanja i preventivno-promotivne aktivnosti iz oblasti bezbednosti saobraćaja na putevima.
U 2021. godini je od ovih sredstava nabavljen dreger za utvrđivanje prisutnosti narkotika za potrebe policijske uprave, rančevi za đake prvake, dok je u toku nabavka ostale opreme, među kojom su i dva upozoravajuća radara za merenje brzine, zaštitne ograde za škole kao i signalizacija na mostu, rekao nam je Dragiša Rakunjac iz opštinske službe za budžet. Opština Prijepolje je u ranijim godišnjim izveštajima agencije ocenjena kao opština u kojoj se novac trošio nenamenski, jer osim što su veliki iznosi opredeljivani za krpljenje udarnih rupa, opština nije podnosila izveštaje Agenciji za bezbednost saobraćaja, pa trošenje ovih značajnih sredstava često i nije bilo transparentno. Poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Prijepolje do 31. oktobra mogu da se prijave na konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u okviru projekta Fond za razvoj poljoprivrednika u opštini Prijepolje za 2021. godinu, koji zajednički sprovode opština Prijepolje i Fondacija Ana i Vlade Divac. U pitanju je kreditni fond gde se 70% dobijenih sredstava vraća u naredne 3 godine bez kamate. Poziv za ovaj projekat raspisan je 15. jula i trajao je do kraja avgusta, a zbog malog broja prijavljenih kandidata produžen je do kraja oktobra. Ukupan iznos sredstava na raspolaganju je 3 miliona dinara. Vreme otplate je 3 godine. Zamišljeno je da 30% vrednosti podsticajnih sredstava u prvoj godini subvencioniše opština Prijepolje, dok će 70% otplaćivati korisnici bez opterećenja kreditnom kamatom i to 10% vrednosti sredstava u prvoj, 30% u drugoj i 30% u trećoj godini trajanja ugovora. Neki ljudi su već aplicirali i da kažemo nama nije na raspolaganju svih 3 miliona, već govorimo o cifri od nekih milioni nešto. Znači to mogla se jave 2 čovjeka po 500.000 ili 3 po 400 ili već kako. Uglavnom, znači tražimo da još 2-3 ozbiljna proizvođača pristupe ozbiljnom razgovoru, znači za učestvovanje u ovom fondu. Trebalo bi po našim procenama i uopšte zamisli da on iz godine u godinu raste i da ćemo mi taj limit podizati, a da će u fondu imati sve više sredstava koja ćemo moći da plasiramo našim građanima. Maksimalan iznos sredstava je 500.000 dinara. Jedini uslov je da kandidati i kandidatkinje imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, a prednost imaju mladi. Ako ne bude zainteresovanih mlađih, mi ćemo da dozvolimo apliciranje i starijim. Još jedna zanimljiva stvar vezana za Revolving fond je što tamo mogu da se nađu i predmeti i oprema ili da kažemo sredstva koja nisu drugim fondovima nije moguće dobiti, kao što recimo kazan za rakiju ili mašina za mlevanje mesa. Glavni cilj svega ovoga je stvaranje brendova, stvaranje robnih proizvođača, da dođemo do toga da oni sutra ne mogu sami da postignu sve ono što rade, već da moraju da imaju u stalnom radnom odnosu ljude koji će raditi na njihovim gazdinstvima, kao što je to slučaj u savremenom svetu. Prijepolje je druga opština u Zlatiborskom okrugu posle Čajetine koja je osnovala fond za podsticaj poljoprivredne proizvodnje. Njegova namena je pružanje višegodišnje podrške putem korišćenja finansijskih sredstava iz fonda koja obezbeđuju opština Prijepolje i Fondacija Ana i Vlade Divac. Utakmicom protiv ekipe Crnokose iz Kosjerića, odbojkašice Trenteksa u subotu zvanično počinju prvenstvo u međuregionalnoj ligi Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Ambicije ekipe, čiji je prosek 16 godina, jeste plasman među 4 prvoplasirane ekipe, mada ne isključuju ni borbu za sam vrh tabele. Nekada standardne učesnice druge, a povremeno i prve B lige, odbojkašice Trenteksa već 5. sezonu takmičit će se u međuregionalnoj ligi Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Prošlu sezonu završile su na 4. mestu, iako su imale znatno veće ambicije. Mi smo očekivali dosta i od prošle sezone, dobro smo krenuli, dobar start bio i onda nas je zadesla korona gdje smo po mjesec dana odmarali, nismo smjeli da imamo ni treninge, ni cure od 14, tada 15 godina su bile zaražene, mi smo ispoštovali te mere da bi nas posle stigle utakmice po 3-4 utakmice za 7 dana i nismo mogli da izdržimo taj tempo. U odnosu na prošlu sezonu, ekipu je napustilo 5 igračica. Njihovo odsustvo pokušat će da nadomeste devojčice koje su priključene iz Trenteksove škole odbojke. Ove godine je baš mlada ekipa gdje su nosioci ekipe 15-16 godina. Probat ćemo, borit ćemo se. Ako budemo trenirali redovno i budemo svi na okupu, pa probat ćemo. Mi imamo perspektivnu ekipu, imamo ekipu za naredne 3-4 godine dok ne dođe neko od ozdo dece, tako da probat ćemo da napadnemo.
Nosioci igre ove sezone bit će i dve 15-godišnjakinje, Lena Ljujić i Iva Nisić, koje polovinu svog života treniraju odbojku. Iako još uvek kadetkinja, Lena ima već značajan seniorski staž. Ponosne su što su deo ekipe koja će naredne godine proslaviti 40 godina postojanja. Obećavaju veliku borbu. Treniram odbojku 9 godina, već 2 godine sam u seniorskoj ekipi, igram prvu postavu i najmlađa sam u ekipi. To mi dosta imponuje jer stičem mnogo iskustva. Igram na poziciji tehničara i ove godine sam priključena u prvu postavu i znači mi veoma zato što evo već 8. godina i radujem se svakom treningu iz dana u dan. Mogu da obećam da ću dati sve od sebe da pobedimo te utakmice, iako imamo jaku konkurenciju. Mi ćemo se truditi dati sve od sebe, konkurencija jeste jaka, ali ako smo složene i da se razumemo u tom smislu, nadam se da ćemo pobediti. Moje lično mišljenje je da i treba naša deca da igraju. Pa ako ostvare neki rezultat, neka idu u veći rang takmičenja, borit ćemo se u tom većem rangu sa našom decom. To je i prioritet našeg kluba. A prvi test mlade odbojkašice Trenteksa imaće već ovog vikenda. Najpre će u subotu u sali osnovne škole Sveti Sava u Bostanima odigrati utakmicu protiv Crnokose iz Kosjerića. Dan kasnije putuju u Arilje, gde ih očekuje odložena utakmica prvog kola protiv ekipe Budućnosti. Iz javnog komunalnog preduzeća Lim obaveštavaju građane da će zbog radova na rekonstrukciji dela fekalne kanalizacije u Cerskoj i ulici Rajka Ratkovića u Prijepolju u trajanju od 60 kalendarskih dana, počevši od ponedeljka 25. oktobra, biti primenjena izmena režima saobraćaja, odnosno potpuna obustava saobraćaja za motorna vozila. Mole građane da svoja vozila sa parkinga ispred objekta Devetka i iz ove dve ulice isparkiraju do 7 časova ujutru u ponedeljak 25. oktobra izvan fronta rada. Potez od raskrsnice ulice Tufa Hadžagića sa ulicom Rajka Ratkovića do parkinga ispred objekta Devetka i iz Cerske ulice. Košarkašice Mileševke u četvrtom kolu druge ženske lige Srbije ovog vikenda igraju protiv Topolčanke u Bačkoj Topoli. Prijepoljke imaju skoro dve pobede i jednog poraza, dok su domaće košarkašice još uvek neporažene. Utakmica se igra u subotu. Nakon startnog poraza u Šapcu i pobede u Novoj Varoši, košarkaši Mileševca ovog vikenda igraju prvu utakmicu pred domaćom publikom. U okviru trećeg kola prve regionalne lige Zapad grupe B u Prijepolje stiže Crnokosa iz Kosjerića, koja je oba puta poražena u dosadašnjem toku prvenstva. Utakmica se igra u nedelju u 17 sati u sali Prijepoljske gimnazije. U četvrtom kolu Super B lige rukometašice Prijepolja će ugostiti u subotu u sali Prijepoljske gimnazije ekipu Radničkog BG iz Beograda. Prijepoljke su u prošlom kolu zabeležile prvu prvenstvenu pobedu, dok su gošće nakon startnog remija i pobede vezale dva poraza. Utakmica se igra u 19 sati i 30 minuta. Nakon poraza u Kruševcu u prvom kolu druge lige Zapad, odbojkaši FAP Livnice u nedelju igraju prvu utakmicu pred domaćom publikom. U goste stiže Rudar iz Baljevca, koji je također zabeležio poraz u prvom kolu. Utakmica se igra u 14 sati i 30 minuta u sali Prijepoljske gimnazije. Futbaleri Polimlja u 10. kolu zapadnomoravske zone dočekuju Polet iz Trbušana. Prijepoljski futbaleri su i dalje na začelju tabele sa samo jednim osvojenim bodom, dok gosti na 10. mjestu imaju 9 bodova. Utakmica se igra u nedelju u 13 sati i 30 minuta. Futbaleri Brodarevskog Jasena, koji zauzimaju 7. mjesto prvenstvene tabele sa 14 bodova, u isto vrijeme igraće meč u Prijevoru protiv istoimene ekipe koja se nalazi na 12. mjestu. U trećem kolu treće futsal lige Zapad, futsaleri Župskog Rubina se u ponedeljak u Smederevskoj Palanci sastaju sa Partenonom. Obe ekipe imaju po porazi pobedu, a domaćini su bolje plasirani zbog gol razlike. U trećem kolu regionalne futsal lige Zapad, PP 192, koji je trenutni lider na tabeli sa dve pobede, gostuje u Užicu, gde se sastaje sa ekipom 92, koja je na 5. mjestu sa pobedom i porazom. Drugi prijepoljski klub u ovom rangu takmičenja, Ares, ugostiće Šljiviće. Obe ekipe još uvijek nisu ostvarile pobjede. Utakmica se igra u subotu u 17 sati u sali Prijepoljske gimnazije.
Vikend akcija u S-Commerce marketima. Cekin panirani pileći medaljoni i odresci 400 grama 239. Condisa Petit Keks 700 grama 89. Head & Shoulders Classic Clean Shampoo protiv peruti 300 ml 219. Prvog dana vikenda oblačno sa padavinama i maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni. U nedelju sledi razvedravanje, nakon jutarnjeg mraza tokom dana pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom do 12 stepeni. Početkom sledeće sedmice meteorolozi najavljuju novo naoblačenje koje će od utorka doneti padavine, maksimalne temperature oko 15. podeljka. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U poslednja 24 sata registrovane 24 novozaražene osobe koronavirusom u Prijepolju. U COVID-odeljenju Prijepoljske bolnice nalazi se 35 pacijenata. U prijepoljskim školama zaraženo 16 đaka i 10 prosvetnih radnika. Nastava će se i sledeće sedmice odvijati u učionicama. Za 4 godine na prijepoljskim putevima dogodile se 392 nezgode, u kojima je 13 osoba izgubilo život, pokazuju podaci Agencije za bezbednost saobraćaja. Do 31. oktobra poljoprivredni proizvođači iz Prijepolja mogu da se prijave za dodelu podsticajnih sredstava za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Odbojkašice Trenteksa spremno dočekuju novu sezonu u međuregionalnoj ligi Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Iako znatno podmlađene, najavljuju veliku borbu. Košarkaši Mileševca i odbojkaši FAP Livnice za vikend igraju prve mečeve pred domaćom publikom u ovoj sezoni. Prvog dana vikenda oblačno sa padavinama i maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni. U nedelju razvetravanje, nakon jutarnjeg mraza, tokom dana pretežno sunčano. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.